Studentice Filozofskog fakulteta Selma i Edita iz Bosanske Krupe, odnosno Bugojna, nisu preživjele divljanje vozača trkača na sarajevskim ulicama. Kako saznajemo iz izvora bliskih istrazi, tokom uviđaja svi parametri pokazali su da je na semaforu u trenutku nesreće bilo upaljeno crveno svjetlo. Isti izvor tvrdi kako je moguće da je bilo riječ o uličnoj trci u kojoj je učestvovalo najmanje još jedno vozilo. Uviđajem je, saznajemo, utvrđeno da se crni Golf 6 sa mjesta nesreće udaljio brzinom većom od 100 km/h. Pronađen je Golf 6 na području općine Novo Sarajevo koji je imao vidna oštećenja koja su odgovarala tragovima na licu mjesta saobraćajne nezgode i utvrđeno je da je vozilo u momentu saobraćajne nezgode upravljao SS rođen 1991. godine iz Sarajeva. Činjenica da je divljajući glavnom sarajevskom saobraćajnicom trkač ugasio 2 mlada života, a zatim pobjegao, uznemirila je građane kantona. Mnogi se prelazeći ulicu pitaju jesam li upravo ja sljedeća žrtva ubica za volanom. Na osnovu informacija koje smo dobili o pogibiji 2 djevojke, nažalost, tako ispadne. Nismo sigurni ni na trotoaru, kamoli na ulici. Nakon toliko pogibija je bilo već pješaka, užas, mislim, stvarno. Kažnjavaju ljude koji prekrše 2-3 km/h, a ove trkače ne kažnjavaju. Zabrinuti su i građani. Njih 10-ak okupilo se ispred zgrade kantona dok je veća grupa studenata iskazala svoju tugu te odala počast kolegicama sa Filozofskog fakulteta na mjestu nesreće. U ovoj predsmrtnoj hladnoći i mi smo i preplavljeni osjećajima i tuge i ljutnje i ovo je jedan način na koji smo mogli ćutanjem jedino da progovorimo. Zabrinutost građana dijeli i prvi čovjek Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Policija kaže čini sve da identificira i procesuira višestruke počinitelje prekršaja bezbjednosti saobraćaja. I u saradnji, po mom mišljenju, i sa ostalim institucijama kao što su tužilaštvo i sudstvo, radi i moramo prići puno ozbiljnije procesuiranju i izricanju kazni za ovakve slučajeve. Sigurnost svih učesnika u saobraćaju ugrožena je od vozača koji s prvim mrakom počinju divljati na cesti. Njihovi automobili nisu prevozna sredstva, već oružje u rukama ubica, smatra ekspert Ševal Kovačević. Vozilo pri 100 na sat kroz naseljeno mjesto je mitraljez. 28 metara u sekundi ide. Kogod se našao na kolovozu nema šansi da se skloni. Dakle, ovo nije obično opasno sredstvo, ovo je oružje, a oružje je kažnjivo i držati i nositi. Država se sa ovim problemom mora žestoko uhvatiti u koštac, kaže naš sugovornik. Do sada su za slične slučajeve koji su uznemiravali građane i javnost izricane nedopustivo male kazne. Ovo što se dešava kao što je i sinoć, a i iz skorog vremena u 3-4 slučajeva nije ništa drugo nego jedna obijest, jedno nasilje i država mora zaštititi slobodu pojedinca od strane nasilnika. Na ulicama Sarajeva veliki je broj trkača koji imaju desetke hiljada napisanih kazni zbog prebrze vožnje. Kovačević smatra da je jedno od rješenja trajno oduzimanje vozila nakon 2. ili 3. uzastupnog prekršaja, te njihovo uništavanje ili prodaje u humanitarne svrhe. Smatra da ni dugotrajne zatvorske kazne za ubice na točkovima ne bi bile na odmet.